Sredstvima u iznosu od 320.000 evra koje finansira Ministarstvo prosvete, muzička škola u Šapcu dobit će kompletno novo ruho. Ova obrazovna ustanova predstavlja spomenik kulture i pod zaštitom je države. Po završetku radova nastava će se odvijati i mnogo lakše u potpuno izmenjenom prostoru. Ono što se konkretno radi je pretvaranje tavanskog prostora u učionički prostor, tako da ćemo dobiti 16 novih učionica za individualnu nastavu. Prednost toga je što se nadam da ćemo moći da svu nastavu smestimo u 5 radnih dana i da ne moramo raditi subotu. Dok radovi koji su započeti u novembru prošle godine ne budu gotovi, nastava se odvija u Narodnom univerzitetu i Ekonomsko-trgovinskoj školi. Časovi su skraćeni na 30 minuta i tako će biti sve do početka nove školske godine, kada bi sve trebalo da se vrati u redovan program. Mi smo se svakako privikli, lepo se družimo i dalje radimo punom parom, deca se pripremaju za drugo polugodište, sad je već i kraj prvog, ali u svakom slučaju lepo funkcionišemo, navikli smo se i na novi prostor, ništa nam to nije promenilo naše planove i naš rad. U martu 1948. godine počela je sa radom Gradska muzička škola u Šapcu. Preko 12.000 učenika svojim rezultatima ispisalo je istoriju ove kulturne institucije za više od pola veka postojanja. Trenutno osnovnu muzičku školu pohađa 560 učenika, a srednju 76.